najavljujem dr. Snežanu Katanski, koja će nam govoriti o projektu Euclid. Poštovane koleginice i kolege, dragi poljoprivredni proizvođači, ja ću vam predstaviti rezultate projekta koji je praktično završen zaključno sa 31. decembrom 2021. godine, tako da već imamo neke rezultate koje ću vam ja ovom prilikom i pokazati. Ukratko, ovaj projekat se bavi o leguminozama i rešenjem problema zavisnosti Evrope i Kine od uvoza proteina biljnog porekla. Sa budžetom od 5 miliona eura projekat je trajao oko 4,5 godine, zvanično trebao je da se završi u septembru 2021. godine, ali zbog situacije sa COVID-om produžen je 4 meseca. Koordinator ovog projekta bio je Francuski nacionalni institut za agronomska istraživanja. Projekat se odvijao na dva kontinenta, u Evropi i Kini, sa učešćem ukupno 38 elitnih naučnih institucija. Pored toga, učestvovale su i neke privatne selekcione kuće, od porodičnih pa do velikih multinacionalnih kompanija. Srpski konzorcijum činilo su dva instituta, Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada i Institut za krmno bilje iz Kruševca. Ukupno 13 istraživača iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo bilo je uključeno u realizaciju ovog projekta. Strateški cilj Euclega zasnivao se na razvoju efikasnih strategija oplemenjivanja najvažnijih leguminoza, kako krvnih, tako i zrnenih, sa fokusom na poboljšanje diverzifikacije leguminoza, povećanje produktivnosti i stabilnosti prinosa i poboljšanje kvaliteta sa akcentom na povećan sadržaj proteina u krmi, odnosno zrnu. Projekat se sastojao iz 8 radnih paketa i naši istraživači su imali značajne aktivnosti u gotovo svim paketima, posebno u okviru paketa 3, kojim je i rukovodio Institut za ratarstvo i povrtarstvo. Takođe, značajan doprinos dat je radnom paketu 4 i 5 i u okviru radnog paketa 6, koji se bavio diseminacijom dobijenih rezultata. Kao što sam navela, znači, radni paket 3 rukovodio je institut. Kolega dr. Dalibor Živanov je rukovodio ovim paketom i u okviru ovog paketa bilo je ukupno pet radnih zadataka podeljenih po biljnim vrstama. Istraživanja na Lucerki trajala su 3 godine i tom prilikom su postojana dva ogleda 2018. godine. Prvi ogled na rimskim šančevima koji je uključivao 400 akcesija lucerke, od toga 60 je pripadalo kolekciji Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Istovremeno je tekao i ogled u Čurugu u okviru kompanije Global Seed, dakle u organskim uslovima, u kojem je bilo uključeno 30 akcesija, od toga 3 novosadske akcesije, jedna eksperimentalna linija i 2 sorte. Na ogledu na rimskim šančevima sa 400 akcesija u godini zasnivanja pratili smo prinos semena i komponente prinosa semena i dobijeni rezultati prezentovani su na konferenciji u Oregonu. Naredne 2 godine na ovom istom ogledu praćeno je preko 20 najvažnijih agronomskih osobina u svim otkosima, a u prvom i drugom otkosu te 2 godine uzimani su uzorci i poslati su u Francusku radi analize parametara kvaliteta. Kao što sam već rekla, istovremeno je u uslovima organske proizvodnje ispitivano 30 genotipova lucerke, praćenje prinos zelene krme, udeo korova, sve radi identifikacije najboljih genotipovim ovakvim uslovima i na osnovu trogodišnjih rezultata dobijeno je da su 2 novosadske sorti, jedna eksperimentalna linija, bile najbolje u pogledu prinosa među ukupno 30 genotipova iz različitih zemalja. Institut nije bio direktno uključen na istraživanjem o crvenoj detelini, ali je značajan broj naših akcesija bio uključen u 5 lokacija u Evropi, uključujući i eksperimentalno polje Instituta za krmno bilje u Kruševcu.
Detaljne istraživanja rađena su na grašku. Urađena je morfološka karakterizacija 260 genotipova graška, takođe određivanje sadržaja i sastav proteina. Zatim radilo se na pronalaženju gena otpornosti. Na najvažnije bolesti takođe urađena je veštačka inokulacija sa patogenima iz askohita kompleksa. Ogledi su postavljeni na rimskim šančevima 2019. i 2020. godine, sa ukupno 260 akcesija, od toga 76 iz gen kolekcije našeg instituta. Identični ogledi su postavljeni na još dve lokacije u Velikoj Britaniji i Belgiji, tako da su praktično osobine istih genotipova praćena u tri različita agroekološka područja. Dakle, u toku vegetacije praćeno je preko 30 osobina i ono što je značajno jeste da je u okviru instituta urađen kvalitet preko 1400 uzoraka sa tri lokaliteta iz obe ispitivane godine. U genotipove graška učestvovale su i sorte i linije, divlji sradnici, grašak za različite namene i poseban akcent bio je stavljen na praćenje odnosa prinosa zrna i sadržaja proteina u zrnu i na osnovu preliminarnih rezultata dobijene su velike varijacije kako u prinosu zrna, tako i u sadržaju proteina u Srbiji, Belgiji i Velikoj Britaniji. Istraživanja na bobu također nisu direktno rađena u institutu, ali jeste 7 akcesija novosadskog boba bilo uključeno u 5 ogleda. Jedan od lokaliteta bio je u Institutu za krmno bilje u Kruševcu. Rađen je veliki broj osobina, na preko 300 genotipova, tako da imamo i detaljne informacije za ovih naših 7 akcesija. Istraživanja na soji su takođe bila vrlo detaljna u toku dve godine, 2018. i 2019. Ogledi su zasnovani sa ukupno 180 genotipova sa različitih područja, uključujući i 37 novosadskih. Veliki broj osobina takođe praćen, a uzorci su uzeti i poslati u Belgiju radi određivanja kvaliteta. Ovde vidimo jedno polje soje slikano dronom. I zapravo možemo pratiti promenu boje u procesu sazrevanja soje. Svi prikupljeni podaci u toku četvorogodišnjeg ispitivanja od svih 5 leguminoza koliko je bilo uključeno u projekat, unošeni su u jedinstvenu bazu podataka ProGeno i pojedini istraživači iz našeg tima imali su obuke za rad u ovoj bazi. Takođe su svi učesnici međusobno mogli da komuniciraju putem platforme na kojoj je sve bilo vidljivo, dakle transparentno i svima dostupno, svi rezultati, sve publikacije, izveštaj, dakle sve se nalazilo na jednom mestu. Takođe je i sajt projekta bio konstantno aktivan i naravno društvene mreže bez kojih se eto danas ni nauka ne može. Svake godine održavani su takozvani mitinzi, odnosno konferencije, na kojima su predstavljeni dobijeni rezultati. Naši istraživači su na svakom od te konferencije imali učešće, predstavljali svoje aktivnosti i dobijene rezultate. Hvala na pažnji. Zahvaljujem koleginici i najavim.